U Šangaju je održan drugi koncert Simfonijskog orkestra Radio Televizije Srbije u okviru prolećnog muzičkog festivala. Na programu su bila dela savremenih kineskih kompozitora. Simfonijski orkestar Radio Televizije Srbije večeras je imao posebno težak zadatak. Pred kineskom publikom izvodio je dela kineskih kompozitora koji su sedeli u publici. Ima mnogo orkestara sa veštim muzičarima, ali srpski orkestar je pokazao stav i to je dragoceno, to veoma cenim. Večerašnji koncert izazvao je veliku pažnju kineskih medija, budući da su sa RTS-ovim simfonijskim orkestrom nastupili i hor Šangajskog univerziteta, kineski bariton Zhang Feng i mladi pijanista Zhang Shenliang, koga nazivaju čudom od deteta. I think it's a really great orchestra. Orkestar iz Srbije je veoma dobar. Ne mislim samo da svira i dobro, oni razumeju kinesku muziku. Mislim da je naša otvorenost, naš duh još bliži njima po senzibilitetu nego, kažem, što je to tipičan zapadni duh. Publika na kraju koncerta maestra vraćala na scenu tri puta kada i sam Bojan Suđić zapevao na kineskom kompoziciju Moja otadžbina. Iz Šangaja za Dnevnik RTS-a Nemanja Milutinović.